Ženska selekcija fudbalskog kluba Sloboda uveliko je u trenažnom procesu i priprema se za novu sezonu u kojoj imaju najviše ambicije. Kako bi saznali više o planu priprema, igračkom kadru i ostalim aktivnostima, razgovaramo sa trenerom tuzlanskih fudbalerki Arminom Jezinovićem, kome želim dobro jutro i dobrodošlicu u naš program. Hvala vam, dobro jutro vama, vašim gledalcima i hvala na pozivu. Evo, vrijedno trenirate već nekih 15 dana, da čujemo iz prve ruke kako se protiče, sa kakvim su raspoloženjem fudbalerke stigle na okupljanje. Pa prije svega moramo biti sretni i zadovoljni da smo se u velikom broju okupili na prozivci koja je bila 16. juna. Konstatacija naša i najvažnija stvar koja nam se desila na početku priprema je ta da smo zadržali ne 99, nek 100% ekipe. I sa velikim elanom i velikom željom za radom krenuli smo u pripreme i za sada to ide onim smjerom kojim smo zacrtali i postavili smo sebi neke ciljeve za ovu sezonu i ovim načinom rada i ovim pristupom djevojki i ovom kako je krenulo, vjerujemo da ćemo jako brzo doći u situaciju da ćemo moći da kažemo da smo spremni za takva pothvat. Da. Evo, što se tiče priprema, trenutno ste u Tuzli, kakav je dalji plan? Vjerujem da će biti onih prijateljskih kontrolnih utakmica u narednom periodu. Kompletne pripreme ćemo mi odraditi na svojim lokacijama, na stadionu Tušanj i na stadionima u kampusu, zbog toga što mi utakmice igramo i na veštačkoj travi i na prirodnim travama. Sezona će biti dosta zahtjevna kao i prošla. Mi smo postavili sebi primarni cilj da ekipu što bolje fizički spremimo i zbog toga smo i krenuli malo ranije od svih ekipa. Naravno da planirali smo već i u dogovoru smo za prijateljske utakmice koje će se prva desiti već u drugoj polovini jula sa jednom ekipom iz Premier lige o kojoj ćemo vas obavijestiti naravno kad budemo zvanično dogovorili tu utakmicu, ali već je to načelno dogovoreno. Tako da zasad smo na treningu, uglavnom radimo na fizičkoj spremi i možemo reći da je uz ogroman angažman djevojke koji je zaista evidentan, zasad smo baš ono na pravom putu. Da. Ono što je zaista primjetno je jači kadar, da tako kažemo, kada su igračice u pitanju. Sama ta činjenica da ste ostavili ekipu, uspjeli ostaviti ekipu od prošle godine ide u prilog tome, ali mimo toga tu je dosta novih imena. Pa jeste, tako slažem se. Nama je početni cilj ono, prilikom formiranja selekcije bio taj i vodimo se tim motom, ono, kako kažu, da moramo formirati ekipu koja će biti konkurentna na duže staze. I naš cilj je bio da budemo, da napravimo takav sistem i da radimo tako da budemo poželjni za nove igračice. Upravo to je i rezultiralo tim da smo zadržali kompletnu ekipu već treću sezonu na okupu. I u ovoj sezoni smo pojačani sa 6 novih igračica gdje ćemo navesti da nam se u potpuno u prenažni proces i u takmičarsku formu će se vratiti naša Merima Aljić koja je se vratila iz Sarajeva i pojačani smo još na svim pozicijama sa još po jednim igračem, da im sad ne navodim imena, ali su to igrači koji su imali iskustva u Premier ligi na koji smo mi ciljano išli da ih dovedemo i na taj način smo napravili veliku konkurenciju na svakoj poziciji i sad nećemo, mi ono, bit ćemo u situaciji da možemo u svakom momentu odgovoriti o situacijama koje budu na terenu, a bit će jako teški i zahtjevnih utakmica i treba će nam upravo ovo što smo uradili vezano za nove igrače, tako da očekujemo da će sve one doprinijeti upravo boljim rezultatima, to nam je cilj u odnosu na prethodnu sezonu. Evo, kada već govorimo o igračkom kadru, znamo da je 99% to domaći kadar iz Slobode. Koliko ste inače zadovoljni tim interesom djevojčica da se bavi fudbalom? Pa, malo ću vas ispraviti u tom svemu. Mi smo ekipa u kojoj veliki broj, naravno, ima djevojčica iz grada. Međutim, mi smo ekipa koja veliki broj djevojčica i djevojka okuplja i sa drugih regija. Mi imamo, kao što već vjerovatno javnost zna kroz medijske stranice kluba, imamo sklopljene sporazume sa školom fudbala Rudanka u Doboj i sa školom fudbala Bomamara u Tuzli, gdje se kroz te škole fudbala radi sa djevojčicama do 12 godina, koje će već sada u ovoj polusezoni biti registrovane kao kadetske, odnosno pionirke fudbalskog kluba Sloboda i s njima ćemo imati neke turnire i ta ekipa će se već pripremati za ono što nas čeka u narednom periodu, da ćemo morati imati kadetsku ekipu kada dostignemo taj nivo koji nam je cilj, a to je Premier liga i s tim u vezi sve ide onako kako smo planirali i interes djevojčica
se povećava, mada moramo biti realni da to nije u velikom obimu. Opet navodimo primjere tih nekih stereotipa razmišljanja o fudbalu, ali moramo navesti se polagano, baš ovim načinom počinje pojavljivati veći broj djevojčica na treninzima. Da, taj način rada sa mladim fudbalerkama se pokazao i kroz činjenicu da skoro u svim selekcijama reprezentacije Bosne i Hercegovine imate svoje igračice. Tako je, mi imamo ili potencijalne kandidate ili kandidate u svim selekcijama. Sad smo ponovo dobili poziv za Aminu Hasanović za reprezentaciju u 15. Tu su također dva potencijalna kandidata za U17, dva za U19, naravno ima i seniorski, tako da je to vjerovatno pokazatelj toga da mi dajemo šansu našim mladim igračicama. Jemina Sanović, koja je dobila ponovo poziv, je čitavu prošlu sezonu odigrala standardno i samo na taj način, dajući šanse igračicama mladim, a to nam je cilj u klubu, i možemo izazvati interes i možemo naravno potencirati njihov razvoj u onom smjeru koji želimo, a to je da postaju sve bolje i bolje konkurentni igračice za ono što nas čeka. Mi, nama je cilj da budemo ozbiljan klub koji već i jesmo u bosansko-hercegovačkom fudbalu. Evo, mogu zaključiti da sva ova priča ide u prilog tome da ste nikad odlučniji i nikad spremniji za Premier Ligu. Pa mi smo postavili sve uz podršku kluba, naravno, kojim se ponovo zahvaljujem, jer zaista pružaju nam podršku od prvog dana u svem onom što smo mi tražili. Stručno smo, vjerujem da ne hvalim nas sad, uspjeli da kompletiramo ono trenerski staff i što će nam donijeti to da nam je osnovni cilj kvalitetan rad. I na taj način smo mi definitivno postali poželjna ekipa i to i govori ovaj veliki interes novih igračica koji dolaze iz različitih sredina. Tako da s tim svim činjenicama, naravno ovo što govorite, jest ambicija velika, a ambicija je ove sezone definitivno napast plasman Premier Ligu. Inače, kakva nas sezona očekuje u Ligi, kakve su ostale ekipe, koliko se one pojačavaju, ko će vam evo biti najveći konkurent za to prvo mjesto? Pa za razliku od prošle sezone, mi sad nemamo dvojbi ni za jednu ekipu. Prošle sezone ipak bila debitantska sezona u načinu takmičenja kako je bilo da su se lige sastavile. Prethodne sezone je bilo to iz dva dijela, tako da nismo imali uvid u sve ekipe. Sad imamo uvid u sve ekipe, tako da nemamo nepoznanica. Jedina nepoznanica će biti povratnik u prvu ligu federacije, to je ekipa Širokog Brijega. Međutim, i o njima imamo informacije. Nama je opet najvažnija stvar da smo mi ostavili kompletnu ekipu na okupu i to je, mislim, naša najveća snaga, a sve ostale ekipe smo pratili i očekujemo da će se najveća borba voditi ponovo između nas, Širokog Brijega, ekipe i ekipe Posuša, koja je prošle godine bila, su bile ekipe koje su nama bile najveći konkurenti. Ne bi tu isključio ni ekipu, ni Brotnja i Sarajeva, ali očekuje nas jako teška sezona sa puno utakmica u teškim terminima, gostovanja u Hercegovini, tako da smo postavili sebi takve ciljeve i sve će diktirati naš ono zdravstveni bilten i ono kako se spremimo, ali ne sumnjamo da ćemo ovim načinom i ovim odzivom igračica, ovakvom mobilnošću kojim su oni pristupile treninzima, da ćemo uspjeti ispuniti taj naš cilj. Još jedan segment je za sve to bitan, to su navijači, to je publika. Kakva je tu situacija kada je u pitanju ženski fudbal u Tuzli? Pa ja se mogu, za razliku od velike većine klubova, mogu se pohvaliti da imamo dosta veliku podršku. To se pokazalo upravo na našoj zadnjoj utakmici kad smo u našem zadnjem kolu igrali na našem glavnom stadionu Tušanj. I veliki broj publike, možda čak i zbog te činjenice smo igrali na glavnom terenu, se pojavio. Sad ne pričam, nisu neki veliki brojevi, ali kad gledamo ženski fudbal, jako mala je posjećenost direktno na utakmicama. To što nas hrabri je da mi imamo podršku možda u rangu ekipa koje su i u višem rangu od nas, tako da s te strane ipak smo pobudili interes kod navijača i upravo ova priča da smo imali 6 igračica koje dolaze iz drugih gradova sad u našu ekipu će nam ići i u prilog tome da ćemo imati vjerovatno još više pristalica. Super, sve to zaista lijepo zvuči i vjerujem uspjeh, što vam svakako želim da od sljedeće godine budete Premier ligaši, da naredne godine u aprilu ili već kad završi sezona proslavimo titulu. Mi idemo tim putem i ne sumnjamo da ćemo doći do tog momenta, a sve naše snage i naše resurse ćemo usmjeriti tome da
stvorimo kvalitetne igrače, karakterne osobe već imamo u ekipi i očekujemo da ćemo to vrlo brzo ostvariti. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i gostovanje, još jednom sretno i da nas obradujete. Hvala vam. Poštovani gledalci i slušalci gosti jutarnjeg programa, bio je Armin Mujezinović, trener ženske selekcije fudbalskog kluba Sloboda.